Pitanje tako se glasi: pojasnite hadis ko umre, a ne prepozna imama doba kao da je umro u džahilijetu, prije dolazka islam. Znači status oni koji se zovu muslimanima, a ne priznaju imam doba i da li je sledenje imanski islamski šarta dovoljno da možemo reći da neko slijedi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako čovjek tvrdi da on je musliman i on ima ljubav prema časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i on slijedi časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da li toliko tvrdnja dovoljno ili isto treba da čovjek sluša naredba od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kako ovo hadis kaže, ako umre, a ne prepozna imama doba kao da je umro u džahilijetu. To znači do njega nije stigla svjetlost islama, kao da on opšte ne pozna časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i časni Kur'an. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao toliko važnost za imam Mahdi i rekao, kada vi čujete da je pojavio imam Mahdi i ako među vas i među njega za ledene planine vi treba da prođete i prihvatite njega zato što on je halifa od Allah. Onda kako može da neko kaže mi imamo časni Kur'an i mi smo prihvatili časni poslanik i nama ne treba da prihvatimo imam Mahdi? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže treba da prihvatite imam Mahdi, on je Božji halifa. I kako može da jedan čovjek ko tvrdi da on je sledbenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i on kaže njemu nije potrebno da on slijedi časni Kur'an, on slijedi imam Mahdi. Zato što ako vi slijedite časni Kur'an, ako vi slijedite časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda treba da vi slijedite isto njegove naredbe. Imam Mahdi, on dolazi za neki svrh. Imam Mahdi dolazi od Boga. Allah njega pošali. I šta vi mislite? Ako Allah njega pošali, onda svima bude slobodno. Ako neko hoće prihvati, ako neko hoće ne prihvati, da li to sve jednako? Da li ovi poslanici koji su došli prije toga, da li Allah dao ljudima odobrenje i dao ni izbor da li oni bi prihvatili ali ne prihvati? Čovjek ko dolazi od Boga, onda ljudi, oni su dužni da prihvati njega. I ovo je Božja naredba i ovo je naredba od časnih poslanika. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako niste poznali imam svog doba, onda vaš smrt je smrt od džahilijet. Da li može da neko misli da on bi volio da umere prije dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao da on je još u mraku? Vi imate pravo da pitate, imate pravo da vidite da li ovo imam Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi salam koji dolazi, ko tvrdi da on je taj imam, da li to istiniti ili nije. Vi možete tražite uputstvo od Allaha, ihdina siratal mustaqim, o moj Bog, moj Allah, neka uputi mene na pravi put. Ako ovo imam je od tebe, ako zaista ti si poslao njega, onda neka nama uputi. I onda, inša Allah će vas uputiti. Ali ako čovjek opšte ne dadne važnost i neće da čuje, neće da pita, neće da razmisli o tome, onda sigurno
taj čovjek će biti odgovoran kod Allaha. Zato ovo nije jedan obični stvar. Ovo je stvar vezana na naš vjerovanje. Ovo je stvar vezana na naredbe od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I neka Allah vama dadne hrabrost da vi vidite ovu stvarnost i inša Allah dosta ljudi koji su tražili od Allaha uputstvo, oni su dobili uputstvo, Allah nije uputio. Assalamu alaikum wa rahmatullah.